danas faktički počinjemo sa vakcinacijom. Mi smo dobili 1350 doza, to je odnosno na prošlu godinu manje 400 doza. Nadam se da ćemo dobiti još jedan kontingent. Izabrani lekar vrši procjenu ko će primiti vakcinu. Znači, svi zainteresovani moraju se javiti svom izabranom lekaru. Tu naravno spadaju svi rizične grupe, to će izabrani lekar da procjeni. Znači, 400 doza smo manje primili, ja se iskreno nadam da ćemo dobiti još kontingent, pa ćemo poslati to još jedan kontingent vakcina, tako da ćemo to ponovo proslediti po odjeljenjima, po selima. Zvanično, mi smo dobili to prekoće popodne, jučer smo distribuirali po selima i po odjeljenjima ovdje u samom domu zdravlja, tako da danas zvanično počinje vakcinacija protiv sezonskog gripa.